Obraćanje sina Mevlide Koldžić, jedne od 16 otetih stanovnika Sjeverina, jedna od potvrda da Srbija na polju zaštite žrtava zločina i ljudskih prava nije uradila ništa. Tad kao 13-godišnjak ostao potpuno sam, ali sve do danas nastavlja svoju borbu za istinu. I opet bi bio sam da nije donekle Fonda za humanitarno pravo. Dijete od 12-13 godina jednostavno nisam ni znao šta se u stvari i dogodilo. Država ni posle 23 godine nikada nije našla način na bilo kom da bi se mogla obratiti nama, porodicama žrtava, da nas pita bilo šta, da li mi možemo, iako su to bili ljudi, građani naše države, odnosno Srbije, iako je tim putem koji su išli je pripadao našoj državi, osim tog jednog dela, iako je vozač osoba, odnosno autobus kojim se kretao, pripadao Srbiji, nikada nisu našli način na bilo koji da nam se obrate da bi mi mogli da dođemo do nekog statusa nekih civilnih žrtava. Oni su također rekli da je par navrata da oni nemaju odgovornost zato što je se to desilo na teritoriji druge države. Ni danas žrtvama nije priznat nikakav status. Prema jednoj od presuda ne mogu biti civilne žrtve rata jer nisu, kako je navedeno, stradale od neprijateljskih snaga. A nakon zločina u Sjeverinu dolazi rješenje o otkazima jer se, kako je navedeno, 5 dana nisu pojavili na poslu. Dževad podsjeća na suđenja koja je pratio 23 godine, a pogotovo na slučaj Đorđa Ševića. Ispričao događaj kako su oni u stvari, kako su oni to nazvali, išli u tu akciju. Jer im je kao bilo rečeno da su to neki borci, da nisu bili ljudi države Srbije. Tek ove godine, odnosno prošle godine, 2015. smo uspjeli da nađemo način da nađemo mesto i obeležimo da bi napravili spomenik tim našim žrtvama. Iako još niko nije pronađen osim jednog člana grupe iz te otmice. I još jedno podsjećanje na izjavu tadašnjeg predsjednika općine Priboj. To nema nikakve odgovornosti uopšte jer taj slučaj se desio na području druge države, međunarodno priznate, s tim što su žrtve bili naši građani. To isto kao da je neko kidnapovan u Bugarskoj, u Rumuniji, u Albaniji i tako dalje. Jeste to teritorija druge države, ali autobus pripada srpskoj državi. I vozačko osoblje pripada srpskoj državi. I putnici pripadaju srpskoj državi. Prema tome, kad se naš autobus nađe na teritoriji druge države, to je eksteritorijalan je. Podleže potpuno brizi naše države. Naglašava da je najmlađi od svih članova porodica, mnogi čak nisu više ni među živima, pa pita ako se i dočeka da država prizna zločin, kome će odšteta i biti isplaćena. Inače, za većinu žrtava teških povreda, kršenja ljudskih prava iz 90-ih, pravo na reparaciju, garantirano međunarodnim konvencijama, čiji je Srbija potpisnik, u praksi neostvarivo. Slikovito rečeno, između propisanih obaveza države i prava koje žrtve u praksi pokušavaju da ostvare, nalazi se ogromna provalija. Srbija kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji ne poštuje osnovne standarde Evropskog suda za ljudska prava, odnosno Evropske konvencije za ljudska prava, koje inače predstavljaju pravnu tekovinu Evropske unije sa kojim Srbija svoj pravni sistem treba da usaglasi. Srbija istaknuto je ne poštuje ni brojne druge međunarodne konvencije, a kroz pitanje reparacije vidi se i odnos države prema prošlosti. Na neki način pregovori sa Evropskom unijom mogli bi biti prilika da se da neki impuls žrtvama. Trenutno mi se čini da je sve prilično lažno, jer je cilj države da se uradi što manje na ovom planu, dakle da se uradi onoliko koliko može da se dobije neka prelazna ocena, ali ništa više osim toga. U izvještaju se spominje i tortura nad Bošnjacima u Sandžaku u 90-ih. Ističe se i da mnogi policajci koji su zlostavljani Bošnjaci označili kao odgovorne i dalje rade u MUP-u Srbije.